pričamo o proizvodnji paprike, postoje dva načina osnovna koja se proizvodi paprika. To je paprika iz direktne setve i paprika iz proizvodnje rasada. Kada pričamo o proizvodnji iz rasada, postoje dva načina također tu. Proizvodnja iz rasada golih žila, takozvani čupani rasad, i proizvodnja iz kontejnera. I postoji drugi način, a to je proizvodnja iz direktne setve. Odlikuje se u tome da imamo ili jednored ili dvored. U proizvodnji dvoreta postižemo dosta veću količinu broja biljaka po hektaru, a samim tim moguće i veći prinos. Kada gledamo o samoj paprici, paprika je biljka koja dobro podnosi đubrenje, dobro podnosi organske materije, dobro podnosi mineralna đubriva, znači dolazi nam na prvo mjesto u plodoredu, zahtjeva dobro obrađeno zemljište od same osnovne obrade pa do presetvene pripreme. Da bi to imali sve ujednačeno, onda se tek obavlja setva paprike na direktno mjesto, odnosno ili direktno setva ili proizvodnja iz rasada, to jest rasađivanje. Kada pričamo o iznošenju hranima, odnosno o đubrenju paprike, paprika jednom tonom prinosa ploda paprike iznosi iz zemljišta 1 do 2 kg azota, 1 do 1,5 kg fosfora, 4 do 6 kg kalijuma i oko 1 do 1,4 kg kalcijuma. Samim tim možemo izračunati koliko je potrebno hraniva da mi unesemo osnovnim đubrenjem, odnosno kristalnim vodotopivim đubrivima, kasnijim fazama preko sistema kap po kap, da bi napravili naš prinos koji nam je potreban. Ono što je bitno da znamo još, paprika zahtjeva pH zemljišta od 6 do 6,5. Generalno, voda kojom zalijevamo papriku ima visok pH. pH je od 7 pa čak do 8. Ono što je potrebno u svakom zalivanju, odnosno dodavanjem vodotopivih kristalnih đubriva, potrebno je dodavanje i Phytofert pH Green. Phytofert pH Green je proizvod na bazi organskih kiselina, gdje delujemo na samu vodu, odnosno snižavanjem pH i EC vode, odnosno razbijanjem kalcijuma koji se nalazi u vodi, odnosno karbonata u samoj vodi, snižavamo pH, samim tim dodavanjem u zemljište snižavamo i pH zemljišta, odnosno pravimo idealno uslove da bi sama biljka mogla da usvoji onu hranu koju mi damo, bilo osnovnim đubrivom, bilo preko sistema kap po kap. Gdje je nivo fosfora u zemljištu visok, odnosno preko dozvoljene količine, koristimo pH Green, odnosno time snižavamo pH na onaj nivo koji nam je potreban da bi biljka usvojila sve mikroelemente koji su nama potrebni da bi se ona savršeno razvila i dala nama prinos. Poslije setve paprike, papriku zalivamo samo čistom vodom do faze nicanja, odnosno sa pojavom 4. do 6. lista počinjemo sa korištenjem vodotopivih kristalnih đubriva kroz sistem kap po kap, odnosno hranjenjem same paprike. U početnim fazama, da bi se što bolje razvio koren u sistem, dajemo Phytofert 10-40-10, Phytofert Kumi Start i Phytofert 5-55-10. Phytofert 10-40-10 je vodotopivo kristalno đubrivo na bazi povišenog sadržaja fosfora. Radi boljeg ukorenjavanja, radi bolje razvijenog korenog sistema je potrebno da ga damo. Phytofert Kumi Start sa formulacijom 4-12-5 je biostimulativno đubrivo na bazi oligosaharida, odnosno kuminskih kiselina, fulvinskih kiselina, aminokiselina sa povišenim sadržajem fosfora i mikroelementima, je također đubrivo koje dajemo kroz sistem kap po kap radi što boljeg razvijenog korenog sistema, da bi biljka što bolje usvojila samu hranu koju smo dali, da bi imali što bolje glavni nerv, odnosno glavnu žilu koja je potrebna da usvaja i da drži papriku u prinosu. Phytofert Energy Root sa formulacijom 5-55-10 je đubrivo iz Energy linije Agromarketa, odnosno Fertika. Đubrivo se odlikuje sa visokim sadržajem fosfora i u sebi sadrži AFP kompleks, odnosno aktivatore fizioloških funkcija. Đubrivo omogućava biljkama samim da pređu preko stresnih uslova, kao što se sad na primjer nalazimo u stresnim uslovima, nismo imali dovoljno padavina, bile su niže temperature nego što je bilo potrebno za samo razvijanje paprike i za razvijenost što bolje korenovog tog sistema. Ono što je potrebno poslije davanja ove kombinacije je to da zasušimo samu biljku, odnosno zemljište, da je ne dajemo narednih 7 do 10 dana vodu da bi se ona što bolje ukorenila. Takva proizvodnja se odnosi i na proizvodnju iz rasada, odnosno u proizvodnji u rasadu, poslije rasađivanja paprike, ostavljamo par dana da ona pusti koren u sistem, da se povrati. Poslije toga dajemo startere, startna đubriva i također ostavljamo
7 do 10 dana papriku bez vode, odnosno bez zalivanja, da bi pustila što bolji korenov sistem i što jači korenov sistem. Samim tim, razvijanjem korenov sistema i davanjem fosfornih đubriva, kasnije utičemo i na samo cvjetanje, plodonošenje, sam prinos kod paprike. Ono što je poželjno još u ovim fazama, pored tih startera, je da odradimo i folijarni tretman. Folijarni tretman se obavlja pomoću đubriva Phytofert Magnical B i Humistart. Kombinacija ta dva đubriva da jedan drugo upotpune, odnosno Phytofert Magnical B je đubrivo na bazi magnezijuma i kalcijuma uz dodatak bora. Bor se dodaje samo radi boljeg usvajanja samog kalcijuma, jer je kalcijum najslabije pokretan element koji se nalazi u zemljištu. Sljedeća faza posle ukorenjavanja, to je faza od ukorenjavanja do nekog 25. dana. Otprilike ova faza traje 2 nedelje. To je faza od 8. do 12. lista. Krećemo sa drugim vodotopivim kristalnim đubrivima kroz sistem K po K, a to su Phytofert Energy Balance, Phytofert Pepper i Phytofert Bioflex L. Phytofert Energy Balance 20-10-20 kao i Energy Root sadrži aktivatore fizioloških funkcija, odnosno AFP kompleks. Ima savršeno izbalansirano odnos azota i kalijuma, odnosno 20% azota i 20% kalijuma. Pored toga, on teži da što bolje razvije samu listnu masu, odnosno sam intenzivni rast paprike. Gdje je intenzivni rast što bolji, što jača biljka, imamo i kvalitetnije, odnosno zdraviju biljku, kasnije s time i zdraviji prinos. Phytofert Pepper sa formulacijom 11733 sa 4% magnezijum oksida i sa mikroelementima je đubrivo, vodotopivo, kristalno đubrivo koje se upotrebljava od faze intenzivnog porasta pa do samog kraja, odnosno berbe. U Phytofert Energy Pepperu je ono bitno da kažemo da u sebi sadrži neku rezidualnu kiselost. Ta rezidualna kiselost omogućava nam također snižavanje pH kojom zalivamo papriku, samim time snižavamo i pH samog zemljišta. Phytofert Pepper 11733 se koristi, znači, u paprici koje bilo da je iz direktne setve ili paprici da je iz proizvodnje rasada. Phytofert Bioflex L je biostimulativno đubrivo na bazi algi, to je đubrivo novije generacije. Pored algi sadrži u sebi i aminokiseline i upravo je to đubrivo koje je potrebno da dajemo u ovim fazama također radi što boljeg razvijenog lista, odnosno što boljeg zdravstvenog stanja paprike, a samim time ćemo kasnije imati i ujednačenije plodove, bolje razvijenije plodove i bolji prinos. U ovoj fazi također treba dodati i Phytofert Quattro. Ima višestruki efekat na gajene biljke. Sadrži visoku količinu kalijuma. Utiče na vitalnost i jačanje ćelijskih zidova. Povećava otpornost biljaka prema patogenima i bakterijama. Sljedeća faza posle ove koja nastupa je faza cvjetanja, odnosno faza plodonošenja. Ta faza nam traje od nekog 25. dana do 55. dana. U ovoj fazi također nastavljamo sa korištenjem Phytofert Peppera uz dodatak Humi Supera Plus i jedno novo đubrivo koje dajemo posebno, to je Phytofert Energy Complete A. Phytofert Energy Complete A je đubrivo sa savršenim odnosom azota i kalijuma, odnosno 14-7-15, sa povećanim sadržajem kalcijuma u sebi do 15% kalcijuma i sa mikroelementima. Ovo đubrivo je novo koje je Fertiko napravio. Đubrivo ima savršen taj odnos azota i kalijuma uz dodatak povećani kalcijuma iz razloga što možemo da dajemo zajedno đubrivo, odnosno jedno đubrivo, da upotpunimo samu ishranu oko paprike, time što u početnim fazama kada dođe do cvjetanja već treba da počnemo davati kalcijum. Upravo je to moment kad dajemo ovaj Phytofert Energy Complete A. Uz Phytofert Complete A poželjno je da damo i Phytofert Combivit Complex 14. Phytofert Combivit Complex 14 je đubrivo na bazi mikroelementa. Mikroelementi u ovom đubrivu se nalaze u helatnom obliku, gvožđe, cink, bakar i pored toga sadrži još i anionske oblike bora i molibdena. Upravo ovo đubrivo dajemo u tim fazama kada dolazimo do plodonošenja, jer samom ishranom biljke, odnosno paprika, kad počne da plodonosi, počeće dosta da crpi mikroelementa iz samog zemljišta i same biljke i može da nam se pojavi nedostatak na lišću od mikroelementa.
Faza ukorenjavanja i intenzivnog porasta paprike karakteriše se vrlo brzim i značajnim promenama biljaka kako u vegetativnom, tako u generativnom pogledu, jer se upravo u tom trenutku formiraju cvetovi koji su nosioci prinosa. Da bi se biljka što bolje pripremila za plodonošenje, potrebno je da tu fazu ukorenjavanja i intenzivnog porasta paprike prati intenzivna prihrana, kako fertigaciona, tako i folijarna, a takođe i intenzivna zaštita od najznačajnijih bolesti i štetočina. Biljka ne sme da trpi štetne uticaje ni patogena, ni insekata koji bi ugrozili njen vegetativni ili generativni razvoj. Poznato je da se kao najznačajnija bolest kod paprike nakon iznošenja na polje javlja bakteriozna plamenjača koja može dovesti do značajnog smanjenja prinosa. Da bi sprečili razvoj bakteriozne plamenjače, ključni su preventivni tretmani. Stručna služba kompanije Agromarket za suzbijanje bakterioza kod paprike preporučuje primjenu preparata Funguran ili Blue Bordeaux u kombinaciji sa preparatom Ditan ili Pencozeb. Tretmane bi trebalo ponavljati u zavisnosti od padavina. Idealno bi bilo biljke zaštititi pre kiše ili eventualno posle. Ove godine stručna služba kompanije Agromarket je već zapazila pojavu bakteriozne plamenjače, tako da svakako preporučujemo redovne tretmane proverenim i pouzdanim preparatima kao što su Funguran ili Blue Bordeaux u kombinaciji sa preparatom Ditan ili Pencozeb. Osim bakteriozne plamenjače, zapažena je pojava tripsa i zelene vaši na paprici. Rešenje za suzbijanje i jedne i druge štetočine jeste primjena insekticida Tepeki. Ukoliko je napad ovih štetočina ozbiljniji, preporuka je da se uradi i fertigacioni i folijarni tretman. Osim insekticida Tepeki, kompanija Agromarket za suzbijanje vaši ima i jedan potpuno nov insekticid na našem tržištu, preparat Closer. Closer je insekticid sa jakim sistemičnim delovanjem koji u samo 24 časa rešava problem svih vaši, a karenca u paprici mu je jedan dan. Kada su štetočine u pitanju, ono što je još bitno jeste da u ovoj fazi može doći i do pojave oštećenja usled napada žičara. Ukoliko se primeti prisustvo ovih štetočina, naša preporuka je fertigacioni tretman insekticidom Vajdat.